sama uprava za izvršenje krivičnih sankcija, prije svega ciljni zadatak jeste resocijalizacija i reintegracija lica koja dolaze ovdje po pravosnažnim presudama. Farma svinja u zatvoru služu jednoj od nekoliko poljoprivrednih prehrambenih dobara koje pomažu ovoj instituciji da se djelimično samoizdržava. HELP je, zahvaljujući finansijskoj podršci njemačke vlade, pomogao njenu rekonstrukciju. Projektom je obnovljena postojeća, dotrajala i ruinirana štala od 400 metara kvadratnih. To je omogućilo upravi zatvora da zaposli jedan broj novih radnika i da proizvodi uzgoj svinja za potrebe oko 1000 zatvorenika, kao i za prodaju, odnosno ostvarivanje prihoda. Dugujemo jednu veliku zahvalnost prema nevladinoj organizaciji HELP, kao i vladi Njemačke, znači u odnosu što nam je omogućila da realizujemo niz aktivnosti u prethodnom periodu, a prije svega znači da se veže za zadnje 2 godine gdje smo prije svega kao prioritet određene aktivnosti prepoznali i uz, da kažem, napore vaše, odnosno napore nevladine organizacije HELP realizovali. Rekonstrukcija farme svinja bila je jedan od najopsežnijih poslova, čija je ukupna vrijednost 87.509,80 eura, koji su počeli u avgustu 2021. a završeni početkom februara 2022. Ovaj zatvor je izgrađen 1948. Mislim da ova krovna konstrukcija nije zamijenjena nekih 60 godina. Mi rješavamo nekoliko problema rekonstrukcijom krova. Prvo, pritvorenici i zatvorenici su sigurniji u svojim sobama u kojima borave. To je jedna stvar. Druga stvar, nemamo problem sa vodom, koja je svih ovih godina nalazila svoj put sa krovne konstrukcije do soba u kojima borave. Eliminisat ćemo sve to i naravno da će boravak biti mnogo udobniji nego što je bio zbog jednostavno toplote koja će se dobiti rekonstrukcijom ovog krova. O značaju rekonstrukcije krova na zatvoru govori i to što je i ministar pravde u tehničkom mandatu Marko Kovač posjetio zatvor u Bijelom Polju povodom završetka radova. Izrazio je veliko zadovoljstvo kvalitetom radova i saradnjom sa HELP-om. Velika zahvalnost HELP-u i svima koji su pomogli da ovaj projekat privedemo kraju. Sve aktivnosti na Zapadnom Balkanu realizovane su u okviru programa vrijednog 3,35 miliona eura uz podršku njemačke vlade pod nazivom Socioekonomsko osnaživanje Zapadnog Balkana.